Sekretarka za štampu Bele kuće, Jen Psaki, izjavila je da je posvećenost SAD-a Tajvanu nepokolebljivo čvrsta u trenutku kada tenzije između Tajvana i Kine rastu. Nastavit ćemo da podržavamo samoodbranu Tajvana, rekla je Psaki u četvrtak, preneo je Reuters. Zvanični Peking ne priznaje tajvansku vladu i odbija saradnju sa predsjednicom Tsai Ing-wen, nazivajući je separatistom, koja odbija da prizna da je Tajvan deo jedne Kine.